Kud Skokovi i Udruženje žena Skokovi organizuje koncert povodom 22. godišnjice Kuda i 4. godišnjice Udruženje žena Skokovi. Koncert će se održati u dvorani osnovne škole Skokovi 30. maja, s početkom u 19 sati i 30 minuta. Gosti večeri su Kud Modrački mornari Živinice, Kud Đulistan Labin, Kud Kršanski Viljani Kršan, Udruženje građana Ajvatovački biseri Prusac, Kud Đerđev Cazin, Udruženje žena Ruža Majetić, Kud Liskovac, Kućna radinost Behar Cazin, Udruženje žena Kula Ostrožac, Kraljice i kraljevi Bihać, Kraljice Bihać, Udruženje žena Miris Dunja Pištaline, Kud Sehara Donja Koprivna, Kud Gornja Koprivna, Kud Skokovi i Udruženje žena Skokovi. Goste će zabavljati družan bendi i estradni umjetnik Suad Begić. Goste uz dobru zabavu i atmosferu očekuje i bogata tombola. Ulaz je 5 konvertibilni maraka. Dobro nam došli.